Dobar dan, uvaženi gledaoci. Pratite novosti Srpske televizije. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik primio je danas u Banja Luci delegaciju političkih i kulturnih predstavnika Srba iz Crne Gore, koju je predvodio lider Demokratskog fronta Andrija Mandić. U delegaciji su bili i predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević, predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore dr. Momčilo Vuksanović, predsjednik Instituta za srpsku kulturu dr. Budimir Aleksić i predsjednik Matice Srpske u Crnoj Gori dr. Drago Perović. Podsjećamo, prošle sedmice lider Demokratskog fronta Andrija Mandić razgovarao je u Banja Luci sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom. Tom prilikom Mandić je upoznao Dodika sa položajem srpskog naroda u Crnoj Gori, a dogovorena je i saradnja kulturnih ustanova srpskog naroda sa kulturnim ustanovama u Republici Srpskoj. Predsjednik Republike Srpske i lider Demokratskog fronta razgovarali su i o aktuelnim političkim, ekonomskim i kulturnim temama u Republici Srpskoj, Crnoj Gori i regionu. Srpski premijer Aleksandar Vučić izjavio je da se sa političkim predstavnicima Srba iz Crne Gore nije sastao do sada jer je bio previše zauzet, ali da će imati vremena u narednih 10 do 15 dana. On je dodao da nikada nije želio da se miješa u izbore u Crnoj Gori, ali da je spreman da razgovara sa svima. Upitan da li je razlog što do sastanka nije došlo to što je još neidentifikovani lider jedne od partija, Demokratskog fronta, osumnjičen da je učestvovao u pripremi navodnog terorističkog napada, Vučić je rekao da ne zna ništa o umješanosti bilo kog političkog lidera iz Crne Gore i da se time nije bavio. Upitan da li je tačno da Srbija nije spriječila odlazak dvojice Rusa iz zemlje, iako je znala da su oni osumnjičeni u Crnoj Gori, Vučić je ponovio da je Srbija došla do svih saznanja i da niko drugi ništa nije prijavljivao. Niko nije bio osumnjičen u trenutku kada mi to otkrivamo. Mi smo otkrili ceo lanac sa elementom inostranosti, rekao je Vučić i dodao da srpski organi tada nisu imali nikakvu prijavu iz Crne Gore, osim prijave za jedno lice srpske nacionalnosti. Zaključio je da se Srbija u tom slučaju ponašala profesionalno, odgovorno i u skladu sa zakonima Srbije. Predstavnici Srba iz Crne Gore zatražili su početkom novembra prijem kod premijera Srbije Aleksandra Vučića kako bi ga, kako su naveli, upoznali sa nepodnošljivim položajem srpskog naroda u Crnoj Gori kao i kampanjom koja se vodi protiv njih u pojedinim srpskim medijima. Predstavnici Srba u Crnoj Gori premijeru Srbije u pismu koje su mu uputili preko ambasade Srbije ukazali su da je medijska kampanja protiv srpskog naroda dostigla vrhunac kada su, kako su rekli, sinhronizovanom akcijom režima i medija iz Srbije optuženi za terorizam i organizaciju terorističko-kriminalnog akta na institucije sistema u danu održavanja parlamentarnih i lokalnih izbora u Crnoj Gori. Potpisnici pisma su predsjednik Nove Srpske demokratije Andrija Mandić, predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević, Vladimir Božović u ime Matice Srpske u Crnoj Gori, Momčilo Vuksanović u ime Srpskog nacionalnog savjeta i Budimir Aleksić u ime Instituta za srpsku kulturu. Crnogorsko ministarstvo pravde zatražilo je od Srbije izručenje trojice njenih državljana, Predraga Bogićevića, Nemanje Ristića i Miloša Jovanovića, koji su okrivljeni da su dio organizovane kriminalne grupe koja je pripremala terorističke napade na dan izbora u Crnoj Gori 16. oktobra. Od državnih organa Rusije također, kako prenosi list Pobjeda, zatraženo je saslušanje državljana te zemlje, Eduarda Vladimiroviča Širokova i Vladimira Nikolajevića Popova, koji se terete kao čelnici kriminalne organizacije, čiji cilj je bio da izazovu krvoproliće i trajno destabilizuju državu Crnu Goru. Predstavnici Demokratskog fronta su više puta ranije ocijenili da je, kako kažu, navodni teroristički plan dio režije crnogorske vlasti radi obezbjeđenja za nju povoljnog ishoda parlamentarnih izbora koji su održani 16. oktobra. Sjednica glavnog odbora Bošnjačke stranke na kojoj će biti donijeta odluka o koaliciji sa Demokratskom partijom socijalista zakazana je za srijedu, saopštio je portparol Bošnjačke stranke Sead Šahman. Prema još nepotvrđenim informacijama pojedinih medija u Crnoj Gori, Bošnjačka stranka sa DPS-om već je dogovorila pozicije koje će pokrivati u novoj vladi. U toku su pregovori DPS-a i socijaldemokrata o tome koliki će biti udio stranke Ivana Brajovića u izvršnoj vlasti. Prenose mediji.
što prema neimenovanim izvorima ovih medija znači da su mandatar Duško Marković i predsjednik Bošnjačke stranke Rafet Husović dogovorili principe i kvote raspodjele kao i kadrove u vladi. Husović je ranije kazao da su evroatlantske integracije, razvoj sjevera i veća zastupljenost manjina u institucijama ključni interesi kojima će se Bošnjačka stranka rukovoditi prilikom odlučivanja o formiranju vlasti. Prema saznanjima predsjednik Bošnjačke stranke Rafet Husović ostaće na mjestu potpredsjednika vlade, dok će Kemal Purišić biti ministar poljoprivrede, a Osman Nurković ministar rada i socijalnog staranja. Bošnjačka stranka je na prošlim izborima osvojila 3 mandata, ali su tada dobili samo mjesta potpredsjednika vlade i skupštine, a sada sa 2 osvojena mandata dobijaju i 2 ministarska mjesta više. Slijede i pregovori DPS-a sa socijaldemokratama koji navodno traže mjesto potpredsjednika izvršne vlasti i mjesto ministra saobraćaja. Visoki funkcioner Bošnjačke stranke Orhan Šahmanović tvrdi da je stranačko predsjedništvo donijelo nelegitimnu odluku o pregovorima sa DPS-om, navodeći da je o tome prvo trebalo da odlučuje glavni odbor. On je rekao da je zaprepašćen izjavom kolege Adnana Muhovića da je savez sa DPS-om prihvatljiv ako to odluči većina na glavnom odboru. Šahmanović je rekao da Bošnjaci treba da pregovaraju sa pozicijom i sa opozicijom. Samo glavni odbor može da donese odluku s kim će se pregovarati i taj stranački organ da odredi pregovarački tim. Predsjedništvo je donijelo odluku koja nije legitimna i kao takva ne proizvodi nikakvo dejstvo. Na sjednici glavnog odbora treba da odredimo komisiju, odredit ćemo platformu i ponuditi je poziciji i opoziciji. I ko bude htio da prihvati tu platformu, bit će naš koalicioni partner, kazao je Šahmanović. Demokratski front je spreman za radikalnije političke poteze u slučaju da stranke manjina, naročito Bošnjačka partija, odluče da formiraju vladu sa Demokratskom partijom socijalista, pri čemu su otvorene sve opcije, uključujući i proteste, kazao je funkcioner Demokratskog fronta Slaven Radunović. Kako je naglasio, sve aktivnosti vezane za konkretne oblike vanparlamentarnog djelovanja bit će koordinirane sa ostalim opozicionim kolegama. On smatra da je sada najvažnije da se očuva jedinstveno djelovanje svih 39 poslanika opozicionih partija. Lider građanskog pokreta URA Žarko Rakčević podnio je ostavku na funkciju poslanika u crnogorskom parlamentu. U dopisu dostavljenom Skupštini Rakčević je obrazložio da ostavku podnosi shodno ličnom opredeljenju i dogovoru osnivača URA iz februara prošle godine. Rakčevića će na mjestu poslanika zamijeniti Nedjeljko Rudović, koji je sledeći na izbornoj listi Velike koalicije Ključ iz URA. Premijer Srbije Aleksandar Vučić razgovaraće s jutra u sjedištu NATO u Briselu sa šefom alijanse Jensom Stoltenbergom. Ranije su iz NATO-a poručili da pozdravljaju produbljivanje političkog dijaloga i praktične saradnje sa Srbijom na pitanjima od zajedničkog interesa. U saopštenju se navodi da NATO pozdravlja napredak postignut u dijalogu Beograda i Prištine, kome posreduje Evropska unija. I ponavlja se i opredeljenje alijanse da nastavi da pomaže izgradnju stabilnosti i bezbjednosti na Zapadnom Balkanu. Vučić će se sastati sa predstavnicima Sjevernoatlantskog savjeta. Očekujemo da privremene institucije samouprave u Prištini u skladu sa potpisanim sporazumom u najkraćem roku usvoje dekret o uspostavljanju zajednice srpskih opština, rekao je danas direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić u razgovoru sa izaslanikom za jugoistočnu Evropu u Ministarstvu spoljnih poslova Savezne Republike Njemačke, ambasadorom Kristijanom Helbahom. Đurić ističe da nema više izgovora za odlaganje zajednice srpskih opština. Sa druge strane, kosovski premijer Isa Mustafa rekao je danas da neće biti nikakvog dekreta o formiranju zajednice srpskih opština, a da izrada nacrt statuta neće početi dok se Srbi ne vrate u kosovske institucije. Đurić je Helbaha upoznao sa stanjem dijaloga Beograda i Prištine, a sagovornici su se saglasili da je postizanjem dogovora o primjeni sporazuma o telekomunikacijama Beograda i Prištine učinjen značajan pomak u procesu normalizacije odnosa i da bi on trebalo da bude nastavljen uz jačanje konstruktivnosti i povjerenje između strana uključenih u pregovore, saopštila je Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Direktor Kancelarije Marko Đurić konstatovao je da će spremno
spremnost Prištine da konačno odblokira proces formiranja zajednice srpskih opština biti svojevrstan test želje i sposobnosti druge strane da u dobroj vjeri primjenjuje dogovoreno. Prema njegovim riječima, periodični jednostrani potezi Prištine, poput donošenja zakona o Trepči, stalna su prijetnja političkoj stabilnosti na Kosovu i Metohiji i efikasnosti dijaloga sa Beogradom. I naglasio da pitanje imovine moraju biti riješena razgovorima. Sa druge strane, kosovski premijer Isa Mustafa rekao je da neće biti nikakvog dekreta o formiranju zajednice srpskih opština, a da izrada nacrt statuta neće početi dok se Srbi ne vrate u kosovske institucije. Neće biti dekreta vlade uz postavljanju asocijacije srpskih opština, jer ćemo raditi u skladu sa odlukom Ustavnog suda. Ustavni sud određuje kakvo će to udruženje biti i ono će biti u potpunosti u skladu sa preporukama i odlukama Ustavnog suda, rekao je Mustafa. Mustafa je dodao da pitanje formiranja zajednice srpskih opština ne može da služi za kupovinu ili političko uslovljavanje, jer je to veoma ozbiljna stvar. On je istakao da će Kosovo nastaviti da traži članstvo u UNESCO i da se trenutno radi na traženju podrške od zemalja po ovom pitanju. Zamjenik premijera Kosova Branimir Stojanović izjavio je da u tehničkom smislu ništa nije urađeno kada je riječ o formiranju zajednice srpskih opština, poručivši da se taj proces mora otkočiti bez obzira na to koliko je zajednica srpskih opština upotrijebljena za borbu između albanskih političkih partija. Politika Vašingtona prema Srbiji neće se mijenjati nakon nedavno održanih predsjedničkih izbora u Sjedinjenim Američkim Državama, izjavio je danas američki ambasador u Srbiji Kyle Scott. Glavni ciljevi ostaju stabilnost, ekonomski rast, poboljšanje odnosa sa susjedima. Ne postoje pokazatelji da će se desiti promjena politike u vezi sa nezavisnošću Kosova, rekao je Scott na poslovnom skupu Organizacije Američke privredne komore u Srbiji. Prema njegovim riječima, radit će se više na integraciji Srbije u Evropsku uniju. On je dodao da je za 8 mjeseci koliko je u Srbiji zemlja ispunila njegova očekivanja. On je pohvalio vladu Srbije jer je posvećena evropskom putu i zato što je imala dobru godinu što se tiče ekonomske situacije, ali je dodao da je potrebno još reformi. Naši odnosi sa vladom su dobri, ali se povremeno ne slažem sa nekim izjavama. Sarađujemo dobro po pitanju migracija, bezbjednosti granica, opšte bezbjednosti, izradi zakona poput zakona o inspekcijama, rekao je Scott. Ambasador Scott je podukao da su tokom posljednjih 15 godina Sjedinjene Američke Države pomogle reformu u Srbiji sa više od 350 miliona dolara. On je dodao da ne očekuje ni da će se doći do bitnije promjene stava Sjedinjenih Američkih Država prema regionu. Scott smatra da će u narednom periodu fokus Sjedinjenih Američkih Država za ovaj region sigurno biti na stabilnosti. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin rekao je da Dejtonski sporazum ne smije i ne može mijenjati se bez saglasnosti sva tri naroda u Bosni i Hercegovini, istakavši da je Republika Srpska spoljnopolitički prioritet Srbije. Vulin je poručio da Srbija ima najbolje odnose sa Republikom Srpskom, dodavši da će uvijek biti tu u ekonomskom, političkom, diplomatskom i svakom drugom smislu. Republika Srpska je nastala kao potreba srpskog naroda da uredi svoj život i omogući sebi i svom potomstvu da živi onako kako Srbi smatraju da treba da žive. Rekao je Vulin novinarima nakon obilježavanja dana ulaska srpske vojske u Banja Luku 1918. godine. Dejtonski mirovni sporazum je prekinuo rat u Bosni i Hercegovini, ali prekidom rata on nije iscrpeo svoju ulogu i svoju važnost. Dejtonski mirovni sporazum je dogovor kojim su tri konstitutivna naroda odredila svoju budućnost i odredila način kako će trajati u miru. Republika Srbija kao jedan od garanta Dejtonskog sporazuma smatra da se Dejtonski sporazum ne može i ne smije menjati bez saglasnosti sva tri naroda. Samo Srbi, Hrvati i Bošnjaci imaju pravo da odlučuju o Dejtonskom sporazumu i niko sa strane u njihovo ime ili bez njih ne smije da odlučuje o njihovom životu, šta će činiti i kako će živjeti. Mi želimo mirnu i prosperitetnu Bosnu i Hercegovinu zato što je u njoj Republika Srpska uspješna i sigurna. Republika Srpska je spoljnopolitički prioritet Republike Srbije.
Kako ističe, Dejtonski sporazum zaštitio je prava sva tri naroda i omogućio da se mir sačuva već 21 godinu. Ali da, kao i svaki sporazum, ima svoje vrline i mane. Naveo je i da Srbija kao jedan od garanta Dejtonskog sporazuma smatra da se on ne može i ne smije mijenjati bez saglasnosti sva tri naroda. Podsjećajući da je Dejtonski mirovni sporazum prekinuo rat u Bosni i Hercegovini, Vulin je istakao da prekidom rata sporazum nije iscrpio svoju ulogu i važnost. Dejtonski sporazum, kada je Republika Srpska u pitanju, kada su Srbi u pitanju, čuva sam opstanak Republike Srpske, Srba, njihovog političkog jedinstva, ali ima samo jednu potencijalnu zamku, a to je da Srbi u Republici Srpskoj, odnosno Srbi koji predstavljaju Republiku Srpsku u organima federacije, nemaju iste stavove kada su u pitanju ključni interesi Srba i Republike Srpske. To je jedini način da se Dejtonski sporazum okrene protiv Srba. Ukoliko su svi Srbi jedinstveni po pitanju vitalnih interesa očuvanja Republike Srpske i očuvanja Srba u Bosni i Hercegovini, Dejtonski sporazum štiti i čuva položaj i Srba i Republike Srpske. Republiku Srpsku mogu da izgube samo Srbi, niko drugi. Prema njegovim riječima, Srbija želi mirnu i prosperitetnu Bosnu i Hercegovinu, zato što je u njoj Republika Srpska uspješna i sigurna. Dejtonski mirovni sporazum godinama je raspakivan nasiljem visokih predstavnika u Bosni i Hercegovini, poručio je danas predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. U Bosni i Hercegovini se mora vratiti praksa da se sve odluke donose u saglasnost oba entiteta, kako piše u Ustavu. Jedino tako ćemo se približiti onome što Dejton izvorno i jeste, smatra Dodik. Na 21. godišnjicu potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, Dodik je poručio da je potrebno da se stvori jedinstvo političkih snaga u Republici Srpskoj. Da bi se spriječilo preglasavanje i dalje mijenjanje sporazuma, potrebno je, kaže, srpsko jedinstvo. Nekoliko desetina ljudi je povrijeđeno, a nekoliko stotina evakuisano nakon snažnog zemljotresa koji je sinoć pogodio istočnu obalu Japana, prenose agencije. Vlasti u Japanu ukinule su upozorenja na tsunami pošto su 7 sati nakon zemljotresa viđeni manji talasi od očekivanih. Istočnu obalu Japana pogodio je zemljotres jačine 7,4 jedinice Richterove skale. Kažu da se smatra da je zemljotres dio smirivanja tla nakon velikog udara snage 9 jedinica Richterove skale koji se desio prije 5 godina. Stručnjaci očekuju da će se zemljotresi ove jačine nastaviti. Reuters prenosi navode Američkog geološkog instituta da se epicentar potresa nalazi na oko 67 km sjeveroistočno od Iwakija sa hipocentrom na dubini od 10 km. Stanovnicima koji žive blizu obale neposredno poslije zemljotresa je izdato naređenje da se evakuišu, ali se kasnije ispostavilo da se ka obali Japana kretao samo manji tsunami. Lokalne vlasti su ranije saopštile da je u zemljotresu lakše povrijeđeno 6 osoba. Japanski mediji su također javili da je u nuklearnoj elektrani Fukushima 2 nakratko bio zaustavljen rad sistema za hlađenje, ali je situacija ubrzo normalizirana. Nuklearna elektrana u kojoj je nakratko došlo do prekida rada nalazi se nedaleko od elektrane Fukushima 1, koja je izbačena iz upotrebe poslije katastrofe 2011. godine. Nakon snažnog zemljotresa koji je pogodio tu oblast u Japanu i pokrenuo tsunami u martu 2011. godine, došlo je do eksplozija i otapanja radioaktivnog materijala. Tada je od zemljotresa i tsunamija oko 16.000 ljudi poginulo, a oko 2.500 se vodi kao nestalo. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov izjavio je danas da je ukrajinska obavještajna služba, za koju kaže da je kidnapovala dva ruska vojnika na Krimu, time izvela provokativan potez protiv ruskih građana na ruskoj teritoriji.
Dok Moskva tvrdi da su ruski vojnici oteti na Krimu, Kijev tvrdi da su ti vojnici dezerteri ukrajinske vojske i da su privedeni na teritoriji pod kontrolom Ukrajine, prenosi Reuters. Vjerujemo da je to bila nezakonita provokacija ukrajinske obaveštajne službe protiv ruskih građana na ruskoj teritoriji. Naše službe za sprovođenje zakona se bave tim slučajem, rekao je šef ruske diplomatije. Britanska agencija navodi da su pripadnici ukrajinske službe bezbjednosti u ponedjeljak priveli dva ruska vojnika u blizini granice sa Krimom. Lavrov je danas također rekao da i dalje nema izgleda za novi ministarski sastanak takozvane normandijske četvorke koju čine Rusija, Njemačka, Francuska i Ukrajina, pošto plan za Donbas koji ministri treba da odobre još nije usaglašen. Slijede i ostale informacije svijeta. Visoki član Evropskog parlamenta Guy Verhofstadt upozorio je danas da družina autokrata pokušava da uništi Evropsku uniju. A među članovima te grupe naveo je predsjednike Rusije i Turske i njihovog budućeg američkog kolegu Donalda Trumpa. Čini mi se da smo sve više okruženi autokratama. To su Putin, Erdogan, a mnogo me zabrinjavaju i imenovanja prvih Trumpovih saradnika, rekao je Verhofstadt, lider liberalne grupe i glavni pregovarač Evropskog parlamenta za Brexit. Zvaničnici Ujedinjenih nacija saopštili su da pregovori kiparskih Grka i Turaka o ujedinjenju ostrva nisu uspjeli. Razgovori su vođeni pod okriljem Ujedinjenih nacija u Švajcarskoj, a lideri Nikos Anastasiades i Mustafa Akinji posle dva dana pregovora nisu uspjeli da se dogovore. Uprkos najboljim namjerama, oni nisu bili u stanju da usklade kriterijume za teritorijalno usklađivanje, koji bi utrli put za posljednju fazu pregovora, saopštile su Ujedinjene nacije. Džihadisti Islamske države upotrijebili su hemijsko oružje najmanje 71 put u Siriji i Iraku od 2014. godine. Navodi se u danas objavljenoj najnovijoj analizi britanske analitičke kompanije. Kako se navodi, postoji veliki rizik da džihadisti Islamske države upotrijebe ovo oružje u iračkom gradu Mosulu protiv civila ili vojnih snaga koje pokušavaju da povrate grad. Belgija je počela da uvodi nove mjere bezbjednosti na aerodromu u Briselu nakon što su tamo u martu izvedeni samoubilački bombaški napadi. A u tom poduhvatu inspiraciju je našla u izraelskom aerodromu Ben Gurion, jednom od najzaštićenijih u svijetu. Predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore dr. Momčilo Vuksanović i predsjednik izvršnog odbora Srpskog narodnog pokreta Svetozar Miletić iz Novog Sada Milan Japundžić potpisali su u Novom Sadu sporazum o saradnji ove dvije organizacije, čiji je cilj unapređenje zaštite identiteta srpskog naroda u regionu. U dokumentu koji su potpisali Vuksanović i Japundžić navedeno je da je cilj uspostavljanja saradnje očuvanje nacionalnog identiteta kroz zajedničko djelovanje usklađeno sa potrebama društva i razvojem oblasti u kojima Srpski narodni pokret Svetozar Miletić i Srpski nacionalni savjet u Crnoj Gori ostvaruju svoju djelatnost. Srpski narodni pokret Svetozar Miletić iz Novog Sada i Srpski nacionalni savjet u Crnoj Gori će zajednički realizovati aktivnosti koje su u skladu sa njihovim djelatnostima, a posebnu pažnju posvetit će zajedničkom djelovanju u prostoru srpskih i pravoslavnih integracija, kaže se u sporazumu. Srpski nacionalni savjet je spreman da sopstvenim sredstvima pomaže zajedničke aktivnosti Srpskog narodnog pokreta Svetozar Miletić i Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore. Srpski narodni pokret Svetozar Miletić iskazao je spremnost da učestvuje u aktivnostima na očuvanju zajedničke tradicije, istorije i kulture srpskog naroda u regionu i konkretno srpskog naroda u Crnoj Gori. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano, po kotlinama mjestimično jutarnja magla. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od minus 1 do 10, najviša dnevna od 12 do 20 stepeni. U Podgorici pretežno sunčano, jutarnja temperatura vazduha oko 6, najviša dnevna do 19 stepeni. Uvaženi gledaoci, bile su to novosti Srpske televizije.